Osim kontrole imovine javnih zvaničnika, novi zakon o prijavljivanju porijekla i kontrole imovine tretiraće imovinu direktora javnih preduzeća, izvršnih direktora, pravobranilaca te bliskih srodnika imenovanih zvaničnika. A ti bliski srodnici su roditelji, vanbračni ili bračni partner i djeca. Što znači da smo do sad u našoj državi imali praksu gdje neko prikaže da od javnih zvaničnika nema ništa, a dok se enormna bogatstva prenose na njihove najbliže srodnike i na ovakav način ćemo jednostavno tu praksu prekinuti. Ministrica kaže da konkretne rezultate ovog zakona možemo očekivati polovinom naredne godine. Opozicija, iako je glasala za zakon, ne smatra ga revolucionarnim, ističući da su i do sada postojali pravni mehanizmi za sprečavanje korupcije. Opozicija ističe nevjerodostojnost aktualne vlasti da se bori protiv korupcije. Mislimo da je ovo šarena laža za narod. Zašto? Zato što ne postoji apsolutno retroaktivna primjena, što znači da faktički ko je ukrao, ko je jamio, ništa se neće desiti. Ja moram istaći ovdje da mi ulazimo u novu godinu sa činjenicama koje jesu da je ova vlada nezakonito imenovala upravni odbor na UKC-u, nezakonito imenovala direktora i to je nalaz federalne inspekcije. Da je ova skupštinska većina nezakonito smijenila nezavisni policijski odbor. Građani koji imaju sve manje povjerenja u vlast, pa i ove najave da će se konačno odlučno obračunati sa korupcijom, ne vjeruju previše. Mladi ljudi imaju malo više optimizma. Pošto je to kantonalni zakon, to je vrlo mali dijelić od onoga što treba da se dogodi. Znači, treba na nivou države sve to riješiti, tek onda možemo govoriti naprijed. I do ljudi je to najviše, do mentaliteta ljudi, do nesvjesnosti ljudi. Nisu ljudi dovoljno svjesni čemu to sve vodi. Iskreno ja želim da vjerujem, a šta će biti vidjet ćemo, jer dosta putujem, gledam kako je vani. Želim da vjerujem da naša država može nešto napraviti, mlad sam, vidjet ćemo. Zakon o prijavljivanju porijekla i kontroli imovine zvaničnika u Tuzlanskom kantonu, kako ističe opozicija, nije ni provodiv zato što je u suprotnosti sa federalnim zakonom o zaštiti prava djeteta, a postoje i druge kontroverze oko prijave imovine. Ipak, iako razmatra tu mogućnost, opozicija za sada ne najavljuje podnošenje apelacije Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine za ocjenu ustavnosti ovog zakona.